škola, 9. srpska brigada u Boljevcu dodeljuje diplomu Vuk Karadžić Lazarević Jeleni za postignut izuzetan opšti uspeh u osnovnoj školi. Jelena, čestitam. Još jednu. Osnovna škola, 9. srpska brigada dodeljuje diplomu Vuk Karadžić Jevtić Vuku za postignut izuzetan opšti uspeh u učenju i vladanju u toku školovanja u osnovnoj školi. Osnovna škola, 9. srpska brigada dodeljuje diplomu Vuk Karadžić Nikolić Stari za postignut izuzetan opšti uspeh u učenju i vladanju u osnovnoj školi. Osnovna škola, 9. srpska brigada dodeljuje diplomu Vuk Karadžić Milosavljević Anđeli za postignut izuzetan opšti uspeh u učenju i vladanju u osnovnoj školi. Osnovna škola, 9. srpska brigada dodeljuje diplomu Vuk Karadžić Veličković Tijani za postignut izuzetan opšti uspeh u učenju i vladanju u osnovnoj školi. I još jednu, nastavničko veće osnovne škole, 9. srpska brigada u Boljevcu dodeljuje diplomu Tijani Veličković, najboljem učeniku generacije koja završava osnovno obrazovanje i vaspitanje juna 2020. godine. Nesi, tati, pa dođi da se slika.